U organizaciji veterana hokej kluba Spartak od 30. januara do 1. februara održat će se deseti međunarodni turnir veterana u hokeju na ledu. Na ovom već tradicionalnom turniru ove godine učestvovaće 14 ekipa iz Slovenije, Slovačke, Kanade, Bugarske, Mađarske i Srbije. Svake godine je sve teže i teže, pošto je svake godine sve veća i veća kriza i teško je obezbediti sredstva da, da se pokrene. E, sve ekipe same plaćaju kotizaciju, od toga se pokriva taj turnir, ali treba obezbediti sredstva u napred da bi se pokrenuo turnir. I to je veliki rad. Znači, molba da grad ustupi led na tri dana, da se ustupe slačionice, da to sve prođe u redu. Da, e, znači, jedna velika organizacija počeva od večera preko pehara. Ekipe će se nadmetati u dve kategorije plus 30 i plus 40 godina. U petak 30. januara utakmice će se igrati od 13 do 23 časa. Drugog dana u subotu takmičenje počinje u 9 i traje do 20 časova, a u nedelju se igra od 9 do 18 časova. Mnogim ekipama je mnogo bitan rezultat, tako da svi daju sve od sebe da bi postigli što bolji uspeh. Ile, ovo su veterani, oni se samim finansiraju i onda kad nemaš neki uspeh ne možeš ni da tražiš od nekog pare, neko sponzorstvo. Znači, mnoge ekipe nastoje da na postignu što bolji uspjeh da bi odneli neki pehar u svoj grad da bi prikazali taj pehar i na osnovu toga na osnovu tih rezultata uspjeli da dobiju neke možda pare